Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ćemo završiti našu seriju tribina posvećenim velikom proširenju, odnosno analizi puteva, evropskih puteva država članica koje su tokom tog velikog proširenja 2004. odnosno pre dve decenije postale članice Evropske unije. Danas ću dati, da kažem, jednu sažetak svih prednosti za države EU 8 regiona, dakle ne za svih 10. I razlog zašto nisu svih 10 država uključene u ovu današnju analizu je taj što se Kipar i Malta razlikuju od ovih ostalih 8 država. Prvi razlog po kome se razlikuju je to što su male države ostrovskog tipa, a drugi razlog je što su ovih 8 država imale zajedničku prošlost u smislu prelaska iz komunizma u demokratsku tranziciju, tako da zato se taj region zbirno analizira. Ali za one koji možda nisu odslušali, odnosno odgledali tribine koje su posvećene Kipru i Malti, ima i njih na YouTube kanalu Kulturnog centra Novog Sada, dakle po dve tribine su posvećene Kipru i Malti, tako da ukoliko ste posebno zainteresovani za ove dve ostrovske države, savjetujem da odgledate tih nekoliko tribina, odnosno te 4 tribine. Pristupanje 10 zemalja Evropskoj uniji 2004. godine se često naziva proširenjem velikog praska, odnosno Big Bang. Da li je možda preterano da se govori o tome kao o proširenju velikog praska? Na prvi pogled deluje da jeste. Međutim, ako se uđe dublje u tu problematiku i ako se zna da je svako prethodno proširenje Evropske unije nosilo uključivanje jedne, dve ili tri države maksimalno članice, ovo proširenje koje je donelo 10 novih država apsolutno mora da se nazove velikim proširenjem, odnosno proširenjem velikog praska, jer je ono dramatično promenilo strukturu, i ne samo strukturu, nego i funkcionisanje onoga što smo do tada poznavali kao Evropska unija 15-orice. U većini zemalja centralne Evrope, dakle, ali i na Malti i na Kipru, rekla sam da neću danas govoriti o tome, ali svakako svih 10 država su osetile direktne posljedice ovog članstva u Uniji, odnosno to je uticalo na njihov životni standard njihovih stanovnika. Dve decenije je, morate priznati, zaista dugačak vremenski period da bi se prestalo sa upotrebom termina nove države članice. Dakle, one jesu nove bile 2004. ali 2024. više nisu nove. Tako da mislim da je nepotrebno da se te države i dalje zovu novim državama članicama. U državama centralne Evrope, dakle to je region EU8, od 90. godina prošlog veka su se dešavale ogromne sistemske promene koje su vodile ispunjavanju ciljeva i zahteva evropskih integracija, čiji je krajnji cilj zapravo bilo članstvo u Evropskoj uniji. Ono od čega ću danas poći jesu ti neki ekonomski pokazatelji, dakle, realni bruto društveni proizvod po glavi stanovnika, po paritetu kupovne moći, dakle, to je onda čuveni PPP skraćenica, za EU8 region, dakle, to su države, da ponovimo, Češka, Slovačka, Mađarska, Poljska, Letonija, Estonija, Litvanija i Slovenija. Dakle, to su zemlje koje čine ovaj region koji ćemo danas zbirno analizirati. Njihov PPP je veći za 27% nego da ove države nisu postale članice Evropske unije. To je zapravo jedan realan i opipljiv prikaz koliko su ekonomije ovih država imale bolji učinak u poređenju sa nekim drugim alternativnim scenarijem da se dogodio, naravno, a nije se dogodio. Očigledno je, i to smo vidjeli tokom svih prethodnih tribina koje su bile posvećene pojedinačnim studijama slučajeva ovih država, da je tokom ekonomske i finansijske krize nakon 2008. godine došlo do
pada u ekonomskom smislu, pada rasta prvenstveno za sve države regiona, ali ne samo za države regiona, nego i za sve države Evropske unije. Međutim, od 2014. godine pa na ovamo, EU8 region je ostvario znatno veći rast nego što bi te zemlje ostvarile da su ostale u suprotnom scenariju, odnosno da nisu ušle u Evropsku uniju. Ove zemlje koje su bile pre pristupanja na višem nivou ekonomskog razvoja od drugih zemalja iz regiona EU8, imale su uslovno rečeno, dakle uzmite ovo sa rezervom, manjih direktnih koristi od integracije od ostalih zemalja. Ako ćemo da sumiramo najviše koristi od proširenja 2004. godine, imale su Litvanija, Poljska i Letonija. Dok su, kažem uslovno rečeno, najmanje koristi imale Slovenija i Estonija, koje su se razvijale otprilike istom brzinom kao i pre pristupanja Evropskoj uniji. To se navodi u jednoj od studija. Dakle, ovo nisu improvizacije podataka, već su konkretni podaci na osnovu jedne studije koja je načinjena upravo da bi se pokazalo koje su države najviše profitirale od članstva u Evropskoj uniji. U poređenju sa drugim zemljama u svetu, za region EU8, a i za Poljsku naročito, pojedinačno, period od 2004. do 2022. godine je bio period ogromnog ekonomskog uspeha. Tako se može zaključiti da je Poljska imala veoma velikih i značajnih koristi od pristupanja Evropskoj uniji, a o tome smo posebno i detaljno govorili kada smo nedavno obrađivali i studiju slučaja Poljske. Poljski bruto društveni proizvod po glavi stanovnika je 2022. godine bio za 40% veći nego da ona nije postala članica Evropske unije. To znači da je prosečan godišnji rast bruto društvenog proizvoda po glavi stanovnika u Poljskoj između 2004. i 2022. godine bio 4,2%, što je 1,7% više nego da je Poljska nastavila da se razvija van Evropske unije. Da je ostala van, dakle, poljski životni standard, meren PPP-em, dakle, bruto društvenim proizvodom po glavi stanovnika, ostao bi na nivou iz 2014. odnosno 2015. I ono što se često ističe jeste da je svaka od država koje pripadaju regionu EU8 zabeležila veću stopu rasta od Nemačke, što uopšte ne iznenađuje, jer je Nemačka već na određenom visokom nivou ekonomskog razvoja. Tako da to samo govori u prilog da nijedna država nije imala zanemagljive procente ekonomskog rasta u tom proteklom periodu tokom dve decenije. Poljski društveni proizvod je najbrže rastao, udvostručivši se između 2004. i 2022. godine. Slično se dogodilo i u Slovačkoj i u Litvaniji. Osim Mađarske i Slovenije, koje su zabeležile rast od 44%, bruto društveni proizvod ostalih zemalja porastao je najmanje za 50%. Takođe, bruto društveni proizvod meren paritetom kupovne moći, odnosno PPP-em, pokazuje podjednaki rast, više nego duplo je taj rast bio zabeležen za Poljsku i za Litvaniju. Većinu država regiona EU8 je karakterisala visoka razvojna dinamika u poređenju sa Evropskom unijom u celini, dakle sa ostatkom Evropske unije. Poboljšanje je postignuto posebno u onim regionima metropola koji se ili nalaze u neposrednoj blizini velikih i glavnih gradova kao što su Varšava, Prag, Budimpešta, Ljubljana, i onih regiona koji se nalaze, koji imaju povoljniju lokaciju, koji se nalaze blizu razvijenih regiona, dakle ne samo u blizini kapitalnih gradova, već u blizini drugih razvijenijih regiona. Uprkos nesumnjivo pozitivnim pomacima, većina regiona EU8 je i dalje rangirana među najnerazvijenijim
regionima u Uniji. A to znači, to su oni regioni čiji bruto društveni proizvod po glavi stanovnika je ispod 75% proseka Evropske unije. To su upravo oni regioni koji su najveći primaoci strukturnih i kohezionih fondova. Ova činjenica nam ilustruje da je zatvaranje tog razvojnog jaza jedan dug i težak i vrlo kompleksan zadatak. Treba imati na umu da se radi o jednom neujednačenom tempu razvoja ovih država, da su one počele sa različitih pozicija i da umeđu vremenu se taj jaz među njima među nekima se nije smanjivao, nešto se čak i povećavalo. Vidjet ćemo u kojim oblastima se jaz povećavao kod po znacima navoda, novih država članica, odnosno članica koje su ušle 2004. godine. Uspešnije su bile Poljska, Estonija, Litvanija i Letonija, a u slučaju bogatijih zemalja, posebno Slovenije, smanjenje jaza je teklo nešto sporije. Videli smo kad smo analizirali slučaj Slovenije da je Slovenija imala neke periode, da kažemo, nazadovanja u tom ekonomskom pogledu. Jeste ona počela sa razvijenije ekonomske pozicije, ali umeđu vremenu imala neke, da kažemo, koji nisu direktno bili vezani samo za ekonomsku i finansijsku krizu. Zato je taj proces kod Slovenije išao nešto sporije. Poljska i ostale zemlje regiona EU8 su se, zahvaljujući ekonomskoj integraciji u jedinstveno evropsko tržište i uticaju reformi, koje su rezultat pristupanja, dakle, one su se razvile zahvaljujući svem ovom pomenutom. Pored toga, integracija u strukture Unije je rezultirala značajnim prilivom sredstava koja podržavaju lokalni investicioni potencijal. Prema podacima Evropske komisije, između 2004. i 2022. godine, zemlje regiona EU8 su od Evropske unije dobile ukupno 329 milijardi evra u okviru strukturnih fondova, odnosno strukturne politike, a od toga čak 47% je otišlo u Poljsku. Ti projekti koji su realizovani iz evropskih strukturnih i kohezionih fondova su u relativno kratkom vremenskom periodu doprineli u velikoj meri modernizaciji infrastrukture, dakle to su bili projekti koji su se odnosili na infrastrukturu, na razvoj institucija, podrška regionalnom razvoju, zatim potencijalu i profitabilnosti gazdinstava i malih i srednjih preduzeća, podrška razvoju iz evropskih fondova, kao i podrška ugroženim licima na tržištu rada. Iz perspektive svakodnevnog života, dakle građana ovih EU8 država, ovo što sam pomenula sada zapravo predstavlja te najopipljivije i najkonkretnije efekte članstva, odnosno koristi članstva, koje su njihove države, odnosno njihovi građani dobili tokom ovih 20 godina boravka, da kažemo, u Europskoj uniji, u europskoj porodici. I na taj način zapravo se ogleda taj praktični značaj ideje evropskih integracija. Takođe, pored sredstava iz strukturnih i kohezionih fondova, ogromna količina sredstava je raspoređena i za poljoprivredu za ove države, za države regiona EU8. Tako je između 2004. i 2022. Ukupno 154 milijardi evra raspoređeno državama EU8. Od toga je naravno i u ovom slučaju Poljska dobila nešto manje od polovine, dakle 73,5 milijarde evra za poljoprivredu su otišle u ruke Poljaka. Članstvo u Evropskoj uniji je dovelo do petostrukog povećanja vrednosti ukupnog izvoza ove grupacije država. Kažem, regiona, to nije region koji je geografski, to nije region koji je politički, to je region koji je, da kažemo, administrativni, jer služi da se da bolje orijentišemo kada govorimo o tim novim, po znacima navoda, državama članicama. U periodu između 2003. i 2022. Između 2013. i 2020. Zemlje EU8 grupacije su zabeležile trgovinski suficit. A taj suficit je 2016. godine iznosio čak 35 milijardi evra.
i suficit je uglavnom ostvaren zahvaljujući trima državama, Češkoj, Poljskoj i Mađarskoj. Ako geografski posmatramo gde je ta roba izvezena, dakle izvoz robe iz EU8 grupacije je očekivano i išao u EU27 i to u najvećem procentu u Nemačku, skoro 26% izvoza iz ovih država je išlo u Nemačku. Ono što je takođe važno pomenuti jeste da je pristupanje ovih zemalja Evropskoj uniji predstavljalo jedan snažan katalizator priliva stranih direktnih investicija u ove države. Pa tako, od 2004. godine, dakle, ove države, ovih osam država, je privuklo skoro 630 milijardi dolara stranih direktnih investicija, pri čemu su dve trećine ovih priliva otišle u, pretpostavljate, Poljsku, 279 milijardi dolara i Češku, 136 milijardi dolara. U relativnom smislu, veće ekonomije, kao što je Poljska, privlače manje investicija od malih ekonomija, kao što je Estonija i Letonija. Privrede osam zemalja centralne Evrope karakteriše visoka investiciona privlačnost koja se posebno u sektoru za greenfield projekte i greenfield investicije. To je posebno vidljivo u slučaju Litvanije, Estonije, Poljske i Mađarske. One su poslednje godina visoko rangirane u pogledu greenfield učinka koje su imale strane direktne investicije u ovim državama. 2022. godine dve zemlje iz ovog regiona, Litvanija i Poljska, bile su u prvih 20 na rang listi, zauzimajući 8. i 16. mesto na globalnom nivou, dakle prijemu ovih greenfield investicija, a 2021. godine četiri zemlje iz regiona su bile među prvih 10. Litvanija je bila 5., Poljska 8., Mađarska 9., Estonija 10. 2020. dakle godinu dana ranije, čak 5 zemalja je bilo u prvih 10. Litvanija je bila 2., Estonija 5., Poljska 7., Letonija 8. i Mađarska 9. Litvanija je bila lider 2020. godine, ali je 21. prestigao Portugal. Zato kažemo da 21. Litvanija pala na drugo mesto po stranim direktnim privlačnosti stranih direktnih investicija. Glavni motivi za priliv ovih investicija u zemlje grupacije EU8 bili su pristup tržištu, relativno lak pristup tržištu, posebno kada je reč o velikim ekonomijama kao što je Poljska, i naravno troškovi efikasnosti koji su rezultat niskih troškova rada. Struktura priliva stranih direktnih investicija je naravno i uvek, skoro uvek određena geografijom. Šta to znači? Znači da najveći deo investicija u ove države, dakle u ovih osam država, dolazi iz Evropske unije. I to, skoro 70% investicija koje su došle u Mađarsku je došlo iz Evropske unije, do čak skoro 92% koliko je investicija došlo u Poljsku iz Evropske unije. Otprilike 82% je prosek koliko je investicija iz Evropske unije došlo u ove države EU8 regiona. Istovremeno, geografska blizina i efekat susedstva su jake odrednice, pa onda tako imamo i investicije koje dolaze i od nekih drugih država koje su u okruženja koje nisu članice Evropske unije, pa tako u baltičkim državama veliki deo investicija dolazi iz nordijskih zemalja, a znamo da nordijske zemlje nisu sve članice Evropske unije, a u centralno-evropskim državama najveći procenat investicija dolazi iz Nemačke i Austrije. Takođe, sledeće na toj listi investitora u nove države članice jesu Holandija i Luksemburg. Tako da, definitivno je priliv stranih direktnih investicija bio jedan od važnih razloga zbog kojih je ekonomski rast ovih država bio značajan i zbog kojih je nivo ekonomskog razvoja celokupnih ovih država tako upadljiv kao što danas možemo da govorimo o njemu kao o ogromnom uspehu. Od pristupanja Evropskoj uniji pokazatelji koji mere kvalitet
života su značajno porasli u svih 8 zemalja. Dakle, ovo je drugi segment o kome ćemo danas govoriti zbirno. Dakle, šta je promenjeno u državama, novim državama članicama nakon 20 godina. Koji su to kriterijumi koji spadaju u ovaj kvalitet života? Dakle, to su očekivani životni vek, upis u škole i nivo prihoda po glavi stanovnika. Slovenija trenutno ima najviši nivo, odnosno najviši indeks humanog ljudskog razvoja, dakle kroz taj indeks se meri kvalitet života. Ona je na 23. mestu na svetu. Mađarska ima najmanji taj nivo kvaliteta života u odnosu na ovih 8, u poređenju s ovih 8 država o kojima danas govorimo, ona je na 46. mestu na svetu. Poljski rezultat sa indeksom od 0,875 stavlja Poljsku na 34. mesto od 191 posmatrane države. Pad vrednosti ovog indeksa, indeksa humanog razvoja, je poslednje godina očigledan i on je rezultat, odnosno posledica pandemije COVID-19 koja je smanjila očekivani životni vek. 2001. godine Mađari su živeli čak 2 godine kraće, 2021. godine su Mađari živeli čak 2 godine kraće nego u 2019. godine, a Litvanci čak 2,5 godine kraće, a Slovaci čak 2,8 godina kraće. Zemlje sa najboljim učinkom su Češka, Estonija i Slovenija sa najdužim životnim vekom i najvišim nivom prihoda po glavi stanovnika. Posebno treba pomenuti Sloveniju, koja je već u trenutku pristupanja, dakle 2004. godine, imala taj visok, relativno visok indeks humanog razvoja koji je bio u tom trenutku blizu proseka Evropske unije. Slovenci su 2004. godine živeli u proseku 77,5 godina. Posle 18 godina, dakle 2022. godine, samo su Česi uspeli da dođu do tog rezultata od 77,5 godina. Životnog veka od 77,5 godina. Na pragu pristupanja su se nove države članice suočile sa problemom hronično nedovoljnog finansiranja svojih sistema zdravstvene zaštite. U 2004. godini na zdravstvenu zaštitu su trošile u proseku 6,5% bruto društvenog proizvoda u odnosu na 8,5% koji je bio prosek za ostale države Evropske unije. Češka je uspela da se približi proseku ostatka, trošeći 9,5% na zdravstvenu zaštitu 2020. godine, dok se najveće nedovoljno finansiranje zdravstvene zaštite primećuje u Poljskoj. Ona troši svega 6,5% bruto društvenog proizvoda na zdravstvenu zaštitu. Neadekvatno ulaganje u zdravstvenu zaštitu u regionu EU8 ima svoje posledice u lošoj zdravstvenoj statistici. Ta statistika uključuje očekivani životni vek, potencijalno izgubljene godine života, zatim smrtnost od odabranih bolesti, a međutim odabranim bolestima nalaze se posebno rak i ishemijske bolesti srca, koje predstavljaju najveći broj smrtnih slučajeva u Evropskoj uniji, odnosno rizik, takozvani rizik od smrti koji se može sprečiti lečenjem i medicinskim intervencijama. Stanovnici ovih naših danas posmatranih država, dakle EU8 država, i dalje imaju znatno kraći vek od ostatka Evropske unije, osim Slovenije, gde je očekivani životni vek 2022. godine je bio 82,1 godinu. Ljudi u regionu, dakle, žive skoro 5 godina kraće nego u Evropskoj uniji, nego u ostalim državama Evropske unije u proseku. 77,1 godina naspram 82,5 godina. Najkraći životni vek je u Letoniji, 74,3, najduži u Estoniji, 79,2, od ovih ostalih država, dakle ne uključujući Sloveniju. Posebno je značajno se čini nedovoljan napredak u inovacijama i učešću u istraživanju, u projektima istraživanja i razvoja ovih država, ovih 8 država centralne Evrope. Manje od 5% evropskih fondova za istraživanje i razvoj ide u države centralne Evrope, odnosno u države EU8 regiona.
U svakoj od osam analiziranih zemalja udeo diplomiranih studenata u STEM naukama, to su nauka, tehnologija, inženjering, matematika, je bio niži od proseka ostalih EU27 država članica 2022. godine. Zemlje koje pripadaju ovoj grupaciji od osam država su ukupno dobile, odnosno potpisale, oko 17.500 ugovora o projektima, dakle finansiranju grantova, u ukupnom iznosu od 6,7 milijardi evra kao deo podrške iz Horizonta 2020, Horizonta Evropa, FP5, FP6, FP7, dok je poređenja radi ostatak Evropske unije, EU14 u ovom periodu dobila 130 milijardi evra. Dakle, njihovi istraživači su potpisali projekte u vrednosti od 130 milijardi evra. Dakle, ogromna je diskrepanca između 6,7 milijardi i ovih 130 milijardi evra. Istovremeno, nove države članice su konkurisale, naravno, za evropske grantove, ali sa jako nižom stopom uspešnosti od ostalih članica. Dakle, njihova uspešnost je 16%, 18,5% je uspešnost ostalih država Evropske unije. Postojanje ovog dispariteta je posledica relativno malog broja predloga projekata koji se nastaje u državama EU8 regiona, što ima direktan uticaj na ovu raspodelu sredstava koja dolazi iz fondova za istraživanje i razvoj, odnosno nauku i razvoj. Naprimjer, fond Horizont 2020, iz tog fonda države članice EU, ali one preostale članice, su dobile ukupno 95% sredstava za istraživanje, a 55% je od tih sredstava je otišlo u 25 velike naučno-istraživačke institucije koje se nalaze u ovim pomenutim državama, dakle u 14 država Europske unije, plus u institucije koje su u Švajcarskoj i Izraelu, koje mogu da konkurišu, naravno, za ove fondove, fondove za nauku i istraživanja. Kao rezultat ovoga, osam analiziranih država je dobilo samo 3,85% finansiranja istraživanja u okviru projekta Horizont 2020. Tako da u ovoj oblasti posebno vidimo zaostajanje država koje su kasnije postale članice, dakle koje su postale članice 2004. godine i kasnije. Vidjet ćemo u nekim sljedećim tribinama šta se dešavalo s onim drugim, s one preostale tri države koje su 2007. i 2013. postale članice, koliko su one uspjele da se približe. Ne samo u ovoj oblasti, nego i u svim ostalim oblastima, odnosno politikama. Sljedeći segment, zajednički segment koji ću analizirati, jeste borba protiv korupcije, odnosno koliko su uspjele ove države u borbi protiv korupcije za ovih 20 godina. Podaci o borbi protiv korupcije za države Centralne Evrope, EU8, su poboljšani, mada ima i primjera pogoršanja. Šest zemalja iz EU8 regiona je poboljšalo svoj nivo korupcije, odnosno smanjilo je nivo korupcije u pogledu na onaj nivo koji je postojao u trenutku kada su postale članice Evropske unije. Taj nivo korupcije meri jedan indeks percepcije korupcije i taj indeks za 2023. godinu nam kaže da su Mađarska i Slovenija imale lošiju poziciju na globalnom nivou nego što su je imale u trenutku kada su se pridružile 2004. godine. Najviši indeks percepcije korupcije, odnosno najniži stepen korupcije, je postigla Estonija, koja je na 12. mjestu najmanje korumpiranih zemalja na svijetu. U odnosu na 2012. godinu, indeks korupcije, percepcije korupcije se pogoršao u Sloveniji, Mađarskoj, ali i u Poljskoj. Također, podaci Europske komisije nam potvrđuju pozitivne trendove kod većine zemalja EU8 regiona, ponovit ću, osim Mađarske i Slovenije, koje su negativni primjeri. U jednoj studiji iz 2007. godine u svim zemljama regiona je udeo onih koji su se složili sa tvrdnjom da je korupcija ozbiljan problem za njihovu državu, bio je veći od proseka. Dakle, 75% građana je tvrdilo da je korupcija ozbiljan problem.
Istovremeno, samo u Poljskoj i Estoniji je udeo ispitanika koji su dali odgovor da je ozbiljan problem bio manji od 80%. U svim državama je bio veći od 80%. Dakle, građani ovih država su vrlo bili svesni opasnosti korupcije, dakle koliko je korupcija ozbiljan problem. Samo sledeći parametar jeste kako su poverenje ovih država u Evropsku uniju. To je ono, da kažemo, merenje nivoa evroskepticizma. Samo u Poljskoj i Letoniji poverenje u Evropsku uniju je bilo 2023. godine na višem nivou nego što je bilo u godini pristupanja, dakle nego što je bilo 2004. godine. 2004. godine u 7 od 8 zemalja takvo poverenje je imalo 50% ispitanika, dakle građana ovih država. Nakon 20 godina nivo poverenja od 50% ili više nalazi se samo u Litvani, Poljskoj, Letoniji i Mađarskoj. Naravno, vas verovatno iznenađuje zašto je to poverenje veće u dvema najvećim evroskepticima, dvema državama koje su najveći evroskeptici bili tokom ove dve decenije, dakle mislim na Poljsku i Mađarsku, ali nešto više o tome sam i detaljnije govorila u tribinama koje su bile posvećene ovim dvema državama danas, da ne oduzimam vreme i da ne skrećem sa teme. Pored ove četiri države, iznad evropskog proseka se nalazi i Estonija, u kojoj 48% ispitanika je pokazalo da veruje, da pozitivno gleda na Evropsku uniju, da veruje Evropskoj uniji. U Slovačkoj, Češkoj i Sloveniji poverenje je ispod proseka, ali malo ispod proseka, dakle za 3-4% ispod proseka. Sljedeća oblast u kojoj ćemo analizirati napredak država EU 8 regiona jeste oblast informacijono-komunikacijonih tehnologija. Zemlje ovog regiona su udvostručile dodatu vrednost koja je ostvarena u sektoru informacijono-komunikacijonih tehnologija, odnosno usluga koje proističu iz ovog sektora u periodu između 2008. i 2021. Dakle, taj novčano posmatrano sa rasti iznosio sa 24,5 milijardi evra na 45 milijardi evra, koliko je doprinos IKT usluga privredama ovih država, ovih 8 država regiona. Sektor informacijono-komunikacijonih tehnologija, odnosno i usluga u ovoj oblasti je najveći u Poljskoj i Češkoj. U Poljskoj je vrednost koju je ovaj sektor generisao se udvostručila u tokom posmatranog perioda, a za uzvrat po doprinosu koji ovaj sektor daje bruto društvenom proizvodu, lideri su Baltičke države. O tome isto bilo reći kad smo govorili o studijama slučajeva Baltičkih država. Dakle, Letonija i Estonija su države koje imaju najveći doprinos IKT usluga svom bruto društvenom proizvodu. Ali je to logično jer su to male države koje imaju manje bruto društvene proizvode. Posebno interesantan prvi primjer gde je udeo informacijono-komunikacijonih usluga bio ispod proseka, dakle za zemlje EU 2008. godine, a sada je taj udeo najveći. Dakle, govorimo o Estoniji. Region je postao magnet za lociranje informacijono-tehnoloških centara multinacionalnih korporacija i razvio je sobstvene specijalizacije, među kojima je važan razvoj softvera kako domaćih, tako i od strane brojnih inostranih softverskih kuća. I to ima vrlo važnu ulogu ako se analizira struktura informacijono-komunikacijonih usluga i udela u privredi ovih država. Udeo ovih usluga u prihodima celokupnog IKT sektora u Poljskoj je povećan sa skoro 20%, koliko je bilo 2011. na 40% 2022. Dakle, to je to udvostručenje. A kada je reč o broju zaposlenih ljudi u ovom sektoru, u Poljskoj je taj broj porastao sa 75,5 hiljada na 221 hiljadu zaposlenih u sektoru informacijono-komunikacijonih tehnologija, odnosno usluga u ovoj oblasti. Samo je u Poljskoj više od 12 milijardi evra uloženo u
razvoj digitalnih javnih usluga. Digitalne javne usluge su vrlo važne za razvoj jedne države i čak i ostale države regiona su ulagale u dosta u rešenja ovog tipa, naravno sa dobrim rezultatima, a Estonija i Letonija su, na primjer, među evropskim liderima u pogledu sofisticiranosti e-usluga za njihove građane. Više od 16 miliona Poljaka ima profil od poverenja, to je alat za proveru nečijeg identiteta na mreži, a 24 miliona poreskih obveznika može da koristi godišnju poresku prijevu koju priprema Nacionalna poreska uprava. Dakle, 24 miliona Poljaka elektronski reguliše svoje poreze. Dakle, to je jedan vrlo lep primer za razvoj digitalnih javnih usluga u Poljskoj. Ove brojke nam pokazuju da su sredstva izdvojena za digitalizaciju javnih servisa imala dosta konkretan i opipljiv efekat u vidu sve šireg spektra pitanja koja se mogu rešavati elektronskim putem, kao i sve većeg broja građana koji koriste e-usluge, odnosno servise e-uprave. Nivo digitalizacije javnih usluga varira među zemljama u grupi, dakle nisu sve države podjednako razvijene, sve države ovog regiona. Baltičke države, kao što sam rekla, se po ovom pitanju ističu, pa tako treba pomenuti platformu e-Seimas za konsultacije i podnošenje građanskih projekata u Litvaniji ili letonsku mobilnu aplikaciju e-Parktas za potvrđivanje identiteta na mobilnim uređajima. Poljska, Slovačka i Mađarska se nalaze među zemljama koje najviše napreduju u pogledu ukupnog nivoa e-usluga, iako istovremeno treba da se naglasi da je jaz u ovoj oblasti manji nego u ostalim stubovima digitalizacije, kao što su digitalne veštine ili digitalizacija poslovanja. Dakle, nisu sve oblasti podjednako uspešno digitalizovane. Takođe, sledeća oblast gde ćemo zbirno da sumiramo napredak država jeste oblast energetike i ekologije. Pridruživanje ovih država Uniji je donelo do velikih promena u njihovim energetskim i ekološkim politikama. Znamo koliko su ove dve politike važne i koliko su zahtevni propisi koji te dve politike, a posebno zaštita životne sredine, nose. One su uspele da rekonstruišu strukturu proizvodnje energije i intenzitet ugljenika, da smanje korišćenje ugljenika u svojim ekonomijama. Uprkos tim pozitivnim promenama, ima još mnogo posla da se uradi u ovim dvema oblastima, a u mnogim oblastima taj tempo energetske tranzicije država EU8 regiona ide značajno sporije nego u drugim državama članicama Evropske unije. Evo konkretno između 90. i 2022. godine Evropska unija je smanjila svoje emisije gasova sa efektom staklene bašte za 31%. Jasan pad emisija počeo je nakon 2008. godine i on je povezan sa ambicioznim razvojem klimatske politike Evropske unije, ambiciozne klimatske politike i reformama šeme trgovina emisijama. U zemljama EU8, dakle u zemljama ovog regiona, smanjenje emisija u posmatranom periodu 90-2022. Bilo je čak nešto veće nego u EU, dakle čak skoro 34% je bilo smanjenje emisija, ali za razliku od Evropske unije u celini, smanjenje emisija u državama centralne Evrope je prvenstveno rezultat tranzicije u onom početnom periodu, dakle 89-91. Nasuprot tome, 2021. i 2022. Emisija gasova sa efektom staklene bašte u Evropskoj uniji i u regionu ovom posmatranom, dakle centralne Evrope, je se povećao. Dakle, za 4,5%, ali razlozi za to su ekonomski oporavak nakon pandemije, zatim rat u Ukrajini i energetska kriza. 2022. godine emisije Evropske unije su ponovo počele da padaju, ali će napori u toj oblasti morati dodatno da se povećaju
da bi Evropska unija ostvarila svoj prilično ambiciozni cilj da do 2050. godine postigne neto nulte emisije, kako je predviđeno Evropskim zelenim dogovorom. Kada je reč o Poljskoj, ona je smanjila emisije gasova sa efektom staklene bašte za 14,5% između 90. i 2022. godine. Do smanjenja poljskih emisije je došlo prvenstveno uprkos dinamičnom ekonomskom rastu i povećanju potrošnje energije. Dakle, to je veliki uspeh ako se posmatra iz tog ugla. Između 2005. i 2021. godine broj preranih smrtnih slučajeva usled zagađenja vazduha finim česticama širom Evropske unije je, to su one PM2 i po čestice, pao je za čak 75%. Poboljšanje kvaliteta vazduha je omogućeno transformacijom sektora energetike, transporta i grejanja, dakle novitetima u ovim oblastima. Prelazak na obnovljive izvore energije je jedna od stvari, dakle, ali ne jedina. Zagađenje vazduha za celokupnu Evropsku uniju, za čestice PM2,5, palo je za 28%, oksidi azota, njihov procenat je opao za 47%, oksidi sumpora za 80% u periodu 2005. i 2021. Ove promene su takođe imale uticaj na kvalitet vazduha i u državama EU8 regiona, gde je zagađenje česticama PM2,5 opalo za 31%, za oksida azota za 15%, a oksida sumpora za 51%. Među državama Evropske unije EU8 najveće smanjenje u pogledu zagađenja vazduha je kada je reč o oksidima sumpora i azotnih oksida, se je zabeleženo u Sloveniji. Dakle, 90% je smanjen procenat zagađenja u pogledu oksida sumpora, a 53% u pogledu azotnih oksida. A za čestice PM2,5 je najveći napredak zabeležen u Slovačkoj, gde je to zagađenje smanjeno za čak 48%. Poljska je ostvarila najveće smanjenje emisija sumpornih oksida, i to čak 65%, koji se uglavnom generišu pri sagorevanju čvrstih goriva, ali i visoki procenat smanjenja zagađenja u pogledu oksida azota u Poljskoj. Dakle, 31% je smanjenje, a izvori azota jesu transport, odnosno industrijski procesi. Još jedan od segmenata u okviru ekologije jeste mreža Natura 2000. Ukupna površina zaštićenih područja na osnovu ove mreže u državama EU8 regiona se skoro udvostručila tokom ovih 20 godina za vreme njihovog pristupanja. Najveći procenat zaštićenih područja ima Slovenija, čak 40% je zaštićeno, dok Poljska je blizu 40%, dakle nešto malo manje od 40%. Ako ćemo sada da sumirano, dakle u nekoliko rečenica da zaključimo, razvojni putevi ovih 8 država srednje Evrope, odnosno centralne Evrope, nam svedoče o velikom društveno-ekonomskom uspehu koji su one ostvarile zahvaljujući članstvu u Uniji. Bez sumnje je taj njihov proces, odnosno pravac opredeljenja za evropske integracije, dao ovim zemljama pozitivan podstrek za transformaciju, koja je bila naravno pojačana opipljivim finansijskim sredstvima koje su države dobile u proteklih 20 godina. Istovremeno, centralna Evropa nije bila, niti jeste danas, homogena. Te zemlje su 2004. godine počele integraciju sa različitih početnih pozicija, to sam već napomenula, različitih početnih pozicija i njihova dostignuća su, kao što smo videli i danas, u određenim oblastima bila neujednačena, ne samo sa ostatkom EU, nego među njima samima. Smanjenje jaza u prihodima u odnosu na zapadnu Evropu, dakle u one razvijene zemlje Evropske unije, dakle i oni se jesu približili u tom smislu, ali prati osjećaj nedovoljne konvergencije u okviru sektora sa višom dodatom vrednošću i visokotehnološkog sektora, kao i nedovoljan udeo resursa koji se izdvajaju za istraživanje i razvoj, ali i za zdravstvenu zaštitu. Ovo pitanje nam pokazuju da je neophodno da se nastavi sa radom na tome da se obezbedi konvergencija i u ovim oblastima u kojima ove države odstupaju od ostatka Evropske unije.
Taj zadatak ne treba da se shvati bukvalno kao čisto prihodovana konvergencija, već treba da obuhvati i unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite, obrazovanja, uvođenje inovacija na tržište, zaštitu životne sredine i zdravlja građana, kroz dalje smanjenje emisija zagađujućih materija. Među dobrim primjerima iz regiona ovog treba pomenuti i kvalitetne promjene u funkcionisanju institucija i sve to obezbedilo uslov za razvoj e-uprave posebno u državama liderima kao što su Estonija ili Poljska. Ovim smo završili sumiranje prednosti koje su države regiona EU8 dobile nakon 20 godina članstva u Uniji. Kažem, u nekim sledećim tribinama ćemo se baviti i preostalim državama koje nisu 2004. ušle, ali da pogledamo gde se one danas nalaze u stepenu ispunjavanja ovih parametara koje smo danas analizirali. Zahvaljujem se na pažnji.